Nakon donatorske konferencije u Beogradu na kojoj je učestvovao, ambasador Italije u Beogradu Giuseppe Manzo došao je na poljoprivredni sajam u Novi Sad iz paviljona u kojem kolektivno nastupa 20 italijanskih preduzeća u ekskluzivnoj izjavi za RTV poručio. Italija kao jedan od najznačajnijih ekonomskih partnera Srbije želi da pošalje poruku iz Novog Sada i to u trenutku kada je poslovna aktivnost više nego potrebna, da je Srbija otvorena za poslovnu saradnju, te da preduzeća kako iz Italije, tako i iz čitave Evropske unije svojim investicijama i pokretanjem novih poslova treba da podrže ekonomiju vaše zemlje. Ko strahuje da su privredne aktivnosti stale, neka dođe na poljoprivredni sajam u Novom Sadu, da se uveri u suprotno. To potvrđuju i italijanski privrednici koji izlažu na ovoj manifestaciji. Podsjetimo, prijateljska Italija među prvima je poslala pomoć u vidu čamaca za spasavanje i generatora za struju, a italijanska vlada je odmah uplatila 200.000 evra ugroženima. Pored toga, privrednici iz te zemlje koji posluju u Srbiji prikupili su još dodatnih 400.000 evra. U humanitarnim aktivnostima učestvovali su i zaposleni u italijanskoj ambasadi.